dobrodošli na predstavljanje Samsung SUHD televizora. Odmah na početku pozvala bih vas da pozdravimo predsjednika uprave Samsung Electronics Adriatic, gospodina Punjovija, dobro večer, dobrodošli, i člana uprave, gospodina Varesa Parka, dobro večer, dobrodošli. S nama su naravno i naši govornici večeras, predsjedničkih redom. Voditelj odjela za potrošačku elektroniku Samsung Electronics Adriatic, gospodin Dražen Čučković. Dobro večer. Zatim trener za potrošačku elektroniku Samsung Electronics Adriatic, gospodin Filip Gordić, tako televizore. Dobro večer. I poseban gost večeras, on je snimatelj i direktor fotografije nekih od najpoznatijih emisija u Hrvatskoj, gospodin Vedran Rapo.